Maturske ekskurzije ni ove godine neće biti organizovane. Pandemija virusa korona je glavni krivac za to, mada je dobre volje za putovanjima bilo. Na prvom mjestu ipak je čuvanje zdravlja, jer prosto je nemoguće organizovati ekskurzije bez rizika od virusa. Pa jako nam je žao što nismo otišli, ali ipak na prvom mjestu nam naše zdravlje da sačuvamo. Maturska ekskurzija, to je nešto što po meni svako treba da doživi u životu. To je jedno jako lijepo iskustvo, ali šta je tu? Iz Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske školama su preporučili da se pridržavaju svih propisanih epidemioloških mjera. Među preporukama je i ona da se ove godine ne organizuju maturske ekskurzije, ali zato jednodnevni i edukativni izleti mogu. 29. septembra dobili smo preporuke Ministarstva prosvjete i kulture i Instituta za javno zdravstvo, dakle da bi u ovom momentu organizacija maturskih ekskurzija predstavljale dodatni rizik i da ne bismo trebali da organizujemo maturske ekskurzije. Svakako da je svima pomalo dosadilo poštovanje svih mjera, ali ja moram napomenuti zaista da su učenici u svim srednjim školama i te kako obazrivi i da poštuju higijensko-epidemiološke mjere. Mi smo trenutno u septembru mjesecu kada bi trebalo da se realizuje ekskurzija za maturante i završna odjeljenja, međutim zbog prošle godine kakva je bila i epidemiološke situacije nismo ni planirali ekskurziju. Inače, skoro smo dobili preporuku Ministarstva prosvjete i kulture gdje se u principu školama preporučuje da se ne organizuju ekskurzije. Mi ćemo planirati svakako godišnjim planom rada škole za narednu školsku godinu. Maturske ekskurzije posljednji put su organizovane 2019. godine.